Zavod za javno zdravlje Pirot tokom cijele godine na svojim mernim stanicama u industrijskoj zoni u užem gradskom jezgru prati prisustvo štetnih materija u vazduhu, posebno tokom grejne sezone kada je nivo čađi i suspendovanih čestica veći, kaže dr. Miloš Jovanović, specijalista higijene Zavoda za javno zdravlje. Posljednjih dana situacija je povoljnije, ističe Jovanović. Broj dana sa strojenjem vazduha, odnosno učestalije dovoljnje vetra i sve to doprinosi boljoj eliminaciji zagađujućih materija iz Pirotske kotline, tako da su rezultati koji su pokazatelji kvaliteta vazduha zadovoljavajuće i možemo reći da u ovom periodu kvalitet vazduha dobar. Pored zavoda, količinu suspendovanih čestica na mernoj stanici kod tehničke škole prati Agencija za zaštitu životne sredine kroz državnu mrežu za automatski monitoring kvaliteta vazduha. Kada govorimo o parametrima koji se prate u Zavodu za javno zdravlje, i to su u stvari gasovi, sumpor dioksid, azotni oksidi, koncentracije čađi, vrednosti su u okviru propisanih vrednosti uredbom o uslovima za monitoring i zahtjevima za kvalitet vazduha. Kada govorimo o koncentraciji suspendovanih čestica, njihovo povećanje u ovom periodu je povremeno u ranim jutarnjim i večernjim satima, kada je niža temperatura, kada je odsustvo strujenja vazduha, niži vazdušni pritisak i naravno veća potreba za loženje. Tako da u tom periodu se preporučuje se građanima da manje vremena provode na otvorenom. Parametre u realnom vremenu mogu da prate svi koji imaju pametne telefone.